Uspostavljanje sistema primarne selekcije otpada u školama u Užicu i Tuzli. Projekat je proveden u 28 osnovnih i srednjih škola u ova dva grada. Realizacija 15-mjesečnog projekta bila je usmjerena na uspostavljanje infrastrukturnih, tehničkih i kadrovskih kapaciteta za primarnu selekciju otpada u ovim obrazovnim ustanovama Užica i Tuzle. Projekat je na osnovu poziva delegacija Evropske unije, Republike Srbije i Bosne i Hercegovine zadovoljio sve potrebne kriterije te prošao na drugom javnom pozivu za prikupljanje projektnih prijedloga kao dio prekograničnog programa Srbija, Bosna i Hercegovina. Finansiran je iz instrumenta za predpristupnu pomoć. Projekat na čijoj smo mi današnjoj na neki način završnoj konferenciji je definitivno primjer dobre prakse i jedan projekat koji je prepoznat ne samo od struktura koji upravljaju programom, već i od najšire javnosti kao jedan model dobre saradnje na prekograničnom nivou, jer programi prekogranične saradnje, njihovo drugo ime jeste saradnja, usmjerena za neki konkretan pomak i konkretan doprinos u razvoju lokalnih zajednica, što je ovaj projekat u potpunosti ostvario. Trenutno imamo oko 200 projekata koje smo omogućili. I danas je završna konferencija i završna for me because predstavljanje. It's of course not possible to know exactly into details 200 projects. So for naravno me, da nije moguće da ja znam detalje svih 200 projekata, exactly happened. Ali mi je drago da mogu da vidim što se tačno desilo i da vidim da sa jako malo novca, sa 100.000 eura, velike stvari mogu da se omogući. Projekat su realizovala dva komunalna preduzeća, Duboko Užice i Komunalac Tuzla, u saradnji sa nevladinim sektorom. Za ispunjenje ovog cilja odabrani su učenici kao glavna ciljna grupa i njihove škole u kojima je uspostavljen sistem primarne selekcije otpada. Kroz ovaj projekat, pored toga što smo dobili tehničku podršku za sprovođenje primarne selekcije, imamo onaj drugi deo projekta koji se realizovao kroz osnovne i srednje škole, kroz edukaciju koja je pravi način kako da pospješimo i kako da dođemo do prave primarne selekcije i razdvajanja otpada na mjestu nastanka. I naravno da je projekat opravdao svoj smisao, da su djeca ekološki kroz ovaj projekat osviještena i da je bilo određenog materijala na primarnoj selekciji koje smo mi prikupljali i deponovali. Nije svrha u stvari bila na samom materijalu nego i količinama, nego je bila na edukaciji i podizanju ekološke svijesti kako djece, tako i njihovih profesora. I nadamo se da će u narednom periodu ovaj projekat biti primjer i ostalim institucijama kako u našem gradu, tako i na području naše kantone i federacije. Na ovaj način se radilo na podizanju svijesti o primarnoj selekciji otpada, od čega korist imaju svi građani. Podršku projektu su pružile lokalne zajednice. Ovaj projekat je donio izuzetnu sistemsku promjenu u pristupanju otpadu, odnosno promjenu filozofije prema otpadu, da je to mogući izvor profita, a ne izvor troška. To je ključno što je vezano za ovaj projekat. Ali je jako bitna ta saradnja koja je uspostavljena institucija, jer to je oblast upravljanja otpadom i zaštite životne sredine je jedna od oblasti u kojoj su velika sredstva evropskih fondova i obe naše regije i Severoistočna Bosna, Tuzlanski kanton i Zapadna Srbija imaju isti pristup i to je dobro što kroz ovaj projekat što se pokazalo. Općina Tuzla uvijek rado podržava ove projekte koji kroz saradnju nevladnih organizacija i javnih preduzeća koji su, gdje je općina većinski vlasnik, i pozdravila bi uspješnu realizaciju ovog projekta koji je jako puno doprinio našoj lokalnoj zajednici kod produbljavanja svijesti o selekciji primarnog otpada. Suština ovog programskog područja je inkluzija, da tako kažem, raznoraznih socijalnih kategorija, povezivanje ljudi, unapređenje dobrosusjedske saradnje. Ja bih rekao da u tom obimu će se i budući, dakle, projekti u najvećoj mjeri fokusirati.
Projekat uspostavljanje sistema primarne selekcije otpada u školama u Užicu i Tuzli obuhvatio je brojna predavanja o primarnoj selekciji otpada koji doprinose podizanju svijesti o ovoj temi, zatim ekokampovi za učenike te obilaske institucija koji brinu o otpadu i njegovim zbrinjavanjima. Nosioci i partneri na projektu vjeruju da će se briga o selekciji otpada kod učenika i sugrađana nastaviti i u budućnosti.